a nagrada Kristal Soli 2018 po ukupno ostvarenoj dobiti u 2018. godini za srednja preduzeća, po ocjeni stručnog žirija, ide u kompaniju Tuzla Farm d.o. Tuzla. Čućemo kratko predstavljanje ove kompanije. Tuzla Farm je jedna od vodećih veledrogerija na području Bosne i Hercegovine, koja iz godine u godinu bilježi rast u svim segmentima svog poslovanja. Tuzla Farm ključ poslovnog uspjeha ima u dostavljanju farmaceutskih proizvoda i medicinske opreme vrhunskog kvaliteta po najboljoj cijeni i u najkraćem vremenskom roku prema svojim klijentima. U farmaceutskoj i medicinskoj industriji prisutan je više od 17 godina. Stečeno iskustvo u okviru osnovne djelatnosti, odnosno marketinga i distribucije farmaceutskih proizvoda i medicinske opreme, primijenjeno je na izgradnju kompanije u obliku u kojem ona danas djeluje. Područje koja pokriva su Tuzla, Sarajevo, Mostar, Zenica, Bihać, Bijeljina, Banja Luka i regija Zapadne Hercegovine. Ukupna dobit u 2018. godini ostvarena je u iznosu 5.750.228 konvertibilnih maraka, a ukupni prihodi u 2018. godini 56.488.465 konvertibilnih maraka. Tuzla Farm zapošljava 77 radnika. Naravno, može aplauz svakako. Dame i gospodo, pozivam predstavnika kompanije Tuzla Farm d.o. Tuzla, gospodina Damira Šetku i gospodina Enisa Rizvića, da nam se pridruži na sceni kako bi nagrada bila uručena. Nagradu uručuje Enis Rizvić, menadžer održavanja fabrike cementa Lukavac, koja ove godine obilježava 45 godina uspješnog poslovanja. Ipak će nagradu uručiti naš glavni i odgovorni urednik Damir Đapo. Dobro večer, cijenjeni posjetitelji. Želim da vam se zahvalim na velikom priznanju. Tuzla Farm kao kompanija, kao društvena odgovorna kompanija, već zadnjih 17 godina radi na distribuciji medicinskih proizvoda, tako da još jednom hvala. Još jedan Kristal Soli 2018. treći za redom organizaciji radija i televizije Slon Ekstra. S nama večeras gospodin Damir Šetka, generalni direktor Tuzla Farma. Inače, u ovoj kompaniji prvi put učestvuje na Kristalu Soli, ali evo prvi put osvojili ste jednu prestižnu nagradu. Kako je biti među najboljima? Pa velika je čast i zadovoljstvo što možemo biti ovdje među svim velikim privrednicima na području Tuzlanskog kantona. Zadovoljstvo je veliko, ogromno. Mi se trudimo kroz naš rad da svojim građanima, sugrađanima na osnovu zdravstva donesemo najkvalitetnije uslugu, kako uslugu, tako i distribuciju svih mogućih medicinskih sredstava, medicinskih lijekova i medicinske opreme. Zasluženo nagrada otišla je u vaše ruke. Šta biste rekli o organizaciji ove manifestacije? Pa mogu da pohvalim organizaciju, večeras je na veoma visokom nivou, tako da želim vam da i iduće godine i u narednim godinama poboljšate, odnosno ostvarite kao što je večeras bilo. Hvala vam gospodine Šetka, mi ćemo svakako to uraditi. Ja sam sigurna da ćete vas i vi podržati u tome. Još jednom puno uspjeha u daljem radu i čestitke. Hvala velika.